Poštovani gledalci Televizije 5, eselamu Alekum, dobro nam došli u još jedno izdanje emisije Savjet. Večeras emitujemo 157. izdanje, a govorit ćemo o temi Ljubav prema domovini. Naš gost je dr. Amir Ismić, dobitnik priznanja Zlati ljudan Armine Republike Bosne i Hercegovine i predsjednik udruženja Baton. Dr. Ismić, selam aleikum, dobrodošli u naš studio. Aleikum selam, podoljujem selam i vas i vaše gledalce. Evo na samom početku, prije nego što pređemo na našu večerašnju temu, svakako će biti zanimljivo našim gledalcima da predstavite vaše aktivnosti i poslove kojima se bavite. Um, ono što bi u nekoliko crtica rekao privatno o sebi, da sam rođen u Zenici 73. godine, po izbijanju agresije, je tako, dobrovoljac, u borbena jedinica, teško ranjavanje, posle toga neki započet studij, kasnije završen političke nauke, Uh, magistrirao, doktorirao istoriju, uh, jako aktivan, izuzetno aktivan u nevladnom sektoru i gdje tražim moduse, ne mogu reći da radim, nego tražim moduse kako da pomognem svojim saborcima, prijateljima, borcima i stradalnicima rata. Kad kažem stradalnici rata, ovdje prvenstveno mislim Um, trebamo uvesti taj termin jer je ozbiljan. Nisu samo borci ili imali ljudi stradali od rata. Svi smo stradali od rata. I očevi, i majke, i djeca, i svi kogod je na bilo koji način doživio rat i ratne traume, on je na neki način stradalnik od rata. Tako da ja tražim konstantno tamo u gradu gdje živim, a gdje živim u Zenici, ovaj to mi je boravište hvala Bogu ovaj na sve moguće na spoložive načine pomažem ovim kategorijama da savladaju vladaju hendike po kojim se svi nalazimo Možete nam samo još reći udruženje Baton kako je to udruženje čime se bavi šta je posao Ja sam ja sam ovaj aktivno kroz vladine ovaj, nevladne organizacije ne znam klubove Sa um, Savi Stefi Bora, sada sljedeća od Bojka, udruženje dobitnika najvećih ratnih priznanja, ratni moni vidio da postoji jedan, jedan slobodan prostor da se priđe čovjeku pojedinačno, znači poj da, se, da se svako pojedinačno tretira u kontekstu ovaj, šta se može i kako se može pomoći i onda je tamo ta kombinacija uh, hajde kažem sportske rehabilitacije, jer je udruženje Baton, Baton je čovjek koji je živio na ovim prostorima prije 2000 godina potpuno ne, ovaj, zaboravljen. Ja sam ga kao istoričar revitalizirao. Mislio sam kasnije da napravim na neki način malo, da sad malo skrenim pažnja. Evo sad u, sa, imamo u Sarajevu futbolski klub Sarajevo, ovaj Baton i da pa će nama odgovara da se i ostala udruženja, u Brezi nastaje udruženje, ponovo Baton, Ovaj, to je zaboravljeni junak naših prostora. I onda na neki način je rat obosvereno sa Velikim Rimom, naprave, naprave izuzetne herojiške podvige i, i velike presedane i evo, ja sam ga revitalizirao i ta neka njegova taj neka njegova borba i žrtva me je posjetila na žrtvu 92. godine Kada smo mi otišli sa tim mladići Golobradi u borbi pred, protiv daleko nadmoćnijeg neprijatelja, ta je borba sa nemogućim, to je, to je baton. I onda je tu bila, ne znam, rekreacija, sportska afirmacija, rehabilitacija, zakupi, sportski resurs, putovanje. Ima tu puno, puno, puno projekata. Potrebno sam mi sadati da predstavim šta smo sve ovih ovaj 15. godina uradili. Mi vam želimo svakako veliki uspjeh u vašem daljem radu i svim aktivnostima. Naravno i one ljude koje okupljate, želimo da im što više pomognete, svakako da im budete na usluzi. Doktore Ismić, mi smo večeras izabrali temu ljubav prema domovini. Ja sam razmišljao, zaista, jedan od ljudi koji može zaista sa, sa nekim respektom, možemo reći, govoriti o ovoj temi, jeste upravo i vi, dobiti ste zlatnog ljiljana, Armije Republike Bosne i Hercegovine, izgubili ste dio tijela. Niste se štedili, možemo reći, kada je u pitanju ljubav prema domovini, kada je bilo najteže. Ali prije nego što pređemo na našu večerašnju temu, na samom početku, kao uvod nekakav, želim jedno pitanje vam svakako uputiti, čisto da vidim kako vi razmišljate, kako je iz vaše perspektive se to vidi. Naime, postoje neka pitanja koja čovjek svaki sebi uputi, barim jednom u životu, a to su odakle sam došao na ovaj svijet, zašto sam stvoren i kuda nakon svega. Koji je po vama smisao postojanja i života na ovome svijetu? Kako vi to gledate iz svoje perspektive? Ovo, ovo vas namjerno pita namjenski zato što e, mnogi bi u vašoj situaciji možda poklekli, izgubili snagu, izgubili energiju, a vi ste upravo suprotno to pokazali. Vi u poslaniku imate najljepšeg uzora. On će nam pokazati te teške godine, mekanske godine koje su prosute trnjem i, bolom i stradanjem i patnjem i ostavljanjem. I... Ako ljudi čitaju siru mogu zaista dasta puna da nauče kroz što je najvoljenije biće Allahu Đeršanu prošlo kroz te svoje mekanske godine. Mi se svi sjećamo medinskih godina, ali ne mojmo nikad zaboraviti ono što je on A on nam je osim što je pokazao šta je žrtva i šta je stradanje i šta je borba, pokazao nam da se ne odustaje. Nikada da se ne odustaje. On ide napred. Bez obzira koja god da se cijena postavlja pred njega, on je jednostavno nosi tu ideju i on ima tamo onaj mjesec u desnu ruku, sunce, ne znam kada se kaže ili izabeliš šta hoćeš. On jednostavno ima jednu životnu misiju koju na neki način kroz sve te nedaće nosi i kad je gladan i kad su mu dva kamena za pasom i kad mu umiru djeca, on nama govori kako ćemo mi, i mi kada u nekim našim životima naiđemo na nedaće, što da mi radimo. Znači, kada smo se mi pojavili, evo ja sam se pojavio 73. godine i onda imamo to neko blagostanje, pa imamo tu agresiju, pa evo sad ponovo gledamo, ponovo se nekim mračni oblasti nad Bosnom ovaj kuhaju i, i navlače. Znači, ili, u, ajde vratimo malo, pogledajmo malo povijest šta su naši preci prošli. Pogledajte, recimo, moj, moj, moj otac je prošao, ja sam prošao, znači, agresiju na Bogu i moj otac. Moj, ovaj, ot, moj dido je prošao, znači, drugi svjetski rat. Moj predido je bio na, na, na prvom svjetskom ratu na Soškom frontu, tamo je bio i zarobljen. Nekako to bude ko usud, to iskušenje, uvijek nešto dođe da, naše iz naših domova da nas neka da nas neka nema ni zvuči da nas straži da nas potroši da da nas ulišti širom svjetski ratišta mi kad sad pogledamo gdje su sve bošnjaci kosti ostavljali zaista vidimo da je Alađo i pred nas dao jedna velika iskušenja životna i stradanja da mi jednostavno nosimo tu ideju a povr svega da čuvamo Bosnu dakle e, onaj ko, onaj ko prihvati da ideju nosi, ili tako, da je onaj osnovno načelo da bude svoj na svome, onda on, i ukoliko prihvata ta osnovna vjerska načela, onda njemu ne treba da bude iznenađenje sve ono što dolazi pred njega, da on sad, to Bože, kaže, ne znam, ja ne želim biti dio ove ovaj priče. Nosiš tu ideju, prihvataš to iskušenje, proučiš što znaš, daš sve od sebe i onda sve ono što, sve onda što nosi, da li je to snijeg, ovdje mislim figurativno, da li je to snijeg, da li je to bol, da li je to stradanje, da li su to i mračne jame, da li su to neke rijeke koje nas nose u neizvjesnost, sve to prihvatamo stoječki i jednostavno nosimo sa nekom nadom da će neke nove generacije doći, da ćemo preživjeti i da ćemo ponovo čubati našu Bosnu onako kako ona treba da bude, multikulturalna, multikonfesionalna, jer ukoliko mi, ovaj naš model, hajde da kažem sada po navodnim znacima, model Armije Republike Bosne i Hercegovine. Ukoliko njega implementiramo u potpunosti u Bosni i Hercegovini, o to odmah znači i građanska Bosna i Hercegovina. A kad kažemo građanska Bosna i Hercegovina, to odmah znači da je, da normalno imamo bogomolje zražiti vjeri religija na, na u, u 10 metara, u, u 50 metara. Jer u ovom modelu Armije Republike koja nije rušila objekte, znači žive jedni normalno pored drugih. I biti sada poslije svega op prilici da smo to sačuvali nam daje za pravo da sva ona cijena koju smo platili, a platili smo veliku cijenu, da budemo ponosni, ali i on naša djeca i naši unuci da budu ponosni na nas, da su i moj otac i moj djed i ja sada i ne znam ko nekad u budućnosti, da ponosno hodamo ovim putem i Bosnom i svijetom i da kažemo da mi smo ti koji čuvamo multikulturalnost, multireligiju, multi, multivrijednosti svih drugih i drugačijih, jer ne zaboravite, zaboraviti, Bosna je fenomen u svijetu. Tako je, naravno, a evo kada pogledamo u prošlost, a i ovo vrijeme u kojem mi živimo, možemo reći da su se opet neke mračne sile nadjele nad Bosnom. Nažalost, pokušavaju mnogim ljudima da odvoje tu ljubav prema svojoj domovini. Mnogi su možda došli u situaciju da se pokolebaju da ono što je neprirodno ili tako na neki način prihvate kao prirodno, mi moramo toga biti svjesni. Da li vas vrijeđa ta, to nepoštivanje, odnosno izvršenje ljubavi prema domovini? Kako vi to vidite? Pogledajte, ovaj, francuski prosvetitelj Montesquieu je rekao sretni su narodi koji imaju dosadnu istoriju kad pogledamo sad ovu rečenicu, je tako, vidimo da je Bosna imala od uvijek jednu burnu, burnu istoriju. Mi nikad ne pripadamo toj kategoriji, nažalost, kažem nažalost. Kad je u pitanju Bosna i Hercegovina, pojmajda, ima jedna, ima jedna, kažem, jedna, ima izreka u narodu svih jugoslovenskih naroda, kaže u radi to i to i mirna Bosna. Uh, šta to znači? Bosna, Bosna kroz svoju povijest rijetko je kad bila mirna ona ima svoje devijacije, ona ima svoja, svoja usula. Pogledajte da u Bosni se uvijek, uvijek su oštre zime, u teško živi, u Bosni su, u su ovaj, evo, pogledajte poplave, pogledajte naše nedaće kada, ne znam, mraz ubije našu ljetinu, pa je teška situacija. Pogledajte Mustafu, Mustafu Baševski u njegove zapise, krošta i neke ostale, pogledajte mu Vekita, pogledajte Pečeviju, krošta su naši ljudi sve bili u povijesti izloženi prilikama i uslovama da čuvaju Bosnu, da se susreću sa njom. Ali to naše neprijatelje bosanske, odnosno Bosne, nije ovaj pokolebalo da oni vremenu na vrijeme opet odluče da dođu i da oni pokušaju ovo i ono. Naravno, svi oni koji su došli istim tim putema kojima su došli su i otišli, vratili se nazad. I ona će biti, ako boda ponosna i slobodna, ona će biti možda ranjena, ali do sudnjeg dana, ako boda, ali mi uvijek na svakom namazu molimo Drago Boga da nam sačuva našu Bosnu i našu vjeru i sve naše komšije u tuhom duhu do sudnjeg dana, jel' tako? I mi ćemo ako bude nju, ako bude i iznijeti do sudnjeg dana ovdje, ako bude, i to je iskreno nadanje i plod naših dova. Ali svi oni koji se odluče da krene na nju, oni moraju da znaju da smo mi, sinovi njeni, spremni do posljednje i izgubiti svoj život i svoje dijelove tijela i ne dozvoliti im da oni uzmu jedan jedini metar jer ona je naša, odnosno svih nas zajedno. Koliko mi zapravo znamo o našoj domovini, o njenim narodima, o suživotu općenito? Spominje se često ta tolerancija, suživot, koegzistencija. Ko Kako vi to vidite? I sada smo prijelci da evo, ovaj, Bosna treba da potpiše određene papire, da uđe u Europsku uniju jer tamo su neka sloboda prava, demokratija i tako dalje. Međutim, kada mi pogledamo ovaj, legendu Ali Paši u kojoj smo u tom romanu se jedan slikovit način napisao jedna čaršija, kako živi jedna čaršija. To to svakom preporučujem. Mi smo to neka djeca koja djeca čita, ali samo da nam ispadne išaka, da dobijemo ocjenu iz laktire, ali hajmo sada po stare dane počitati ponovo Čolakovića gdje je on ovaj, kako se zove, on na neki način raščlanjuje tu jednu čaršiju. Pa će tamo naći da živi normalno i katolik, i pravoslavac, i židov, i musliman, i kad ono mi izgori kuća, svi se podignu da mu je podignu i tako dalje. Ne treba nama niko pričati iz Europske unije šta su sloboda, šta je demokratija, koje su to svjetske normativne, ljudske i moralne vrijednosti. Sve mi to izrađeno imamo ko svoji. Pogledajte, recimo, jedan interesantan detalj. druge godine kad smo mi krenuli u rat, u ono da spasimo što se može spasiti. Imamo s jedne strane senu, nestaju džamije, nestaju bogomolje, ovaj, žene se siluju, ubijaju se djeca i tako dalje. I onda, a ti si sada u priroci da kažeš, donio si odluku, ideš u neki, ajde karim da braniš Bosnu. Ko te je uspetio taj dan? Ispatila te tvoja majka i ispatio te tvoj otac. Šta ti je rekla majka? Pazi sine, pazi sine, pazi sine, nemoj tuđe, pazi sine, čuvaj druge, pazi sine, nemoj da bi osje, nemoj osao sramot moj nemoj majku osramotiti, nemoj familiju osramotiti. Zašto? Ona, i ona se možda posljednji puta vidi, ali ona ti, udara, ona ti daje moral, ona ti daje postulate, udara te na temelje časti, ostani častan, ostani pošten, nemoj nas osramotiti, čuvaj vrijednosti, nemoj ruke isprljati, tako dalje, tako dalje. I upravo će ta majka sa sociološkog aspekta, sa odgoja, Ona će potegnuti sigurno i svoje mlijeko, je tako? Ona i neke naj, najvrijednije zakletve i kletve, je tako, afirmativne. Ona će reći, da ona, o, o, izgubi i glavu na kraju krajeva, branit u Bosnu, ali nemoj izgubiti, prljati ruke i donijeti nam kući da se, da se mi sramotimo. Upravo će obje vrijednosti, Upravo će ove univerzalne vrijednosti odigrati ključnu stvar da mi kao pripadnici armije smo bili u drugim gradovima, znači gledali kako se ruše naše vjerske objekte, a onda smo se vraćali u svoje matične gradove i čuvali i ponosili se sa bogomoljama drugih religija. Ja to stalno ponavljam ljudima da kažem Pazi, ispravi svoju glavu, ispravi se dok hodaš, ostani dostojanstven. Ti si pripadnik armije Republike, ti si pripadnik bosanskog, ti si bosanski čovjek, ti si, hajde ne kažem ovo drugom, bošnjak, ti si bosanac, ostani, ostani, To nema nigdje u svijetu to što ti nosiš ne, ne u rukama, nego u svojoj svijesti, u tim moralnim načelima, da može svako pored tebe živjeti, da ako mu nećeš pružiti, sigurno nećeš po ništa uzeti. Možemo li se vratiti malo na ovu rečenicu koju ste malo prije spomenuli, a to je o toj surovosti bosanskog života, o burnoj historiju, historiji koju je Bosna i Hercegovina imala u proteklom periodu, na stoljećima prije, tako, ljudi koji su živjeli, imali su trvenja određena, određene napade. Bosna je uvijek na neki način pokušavana da se raskida, da se otima. Kakva je to bila historija Bosne i Hercegovine i zašto je tako? Prvo da vam kažem, mi jako malo poznajemo našu istoriju. Ovo sve što mi sad radimo kod instituta, što mi nešto pišemo, što mi nešto radimo, to je kao kad bi mi olovku zaboli, ovaj, ne znam, u, u, u stavili u more, umoćili u, u vode i da potegnemo one vode. To je jako malo. Mi jako malo znamo i o našoj arheologiji. Mi znamo. Evo pogledajte sada recimo, ovi, sad se prave putevi, pa se sad ova komisija neka za otkrivanje lokaliteta i tako je. Jako malo znamo našo istore. A ono što mi nalazimo, nalazimo i, i kelte, i gote, i ostrogote, i zigote. Rimljani su ovdje ostali 450 godina. Ne mojmo zaboraviti u Bosnu, ne mojmo zaboraviti i lirikumu ovdje, znači idijske narode. Znači, mi smo domaći ovdje na ovim prostorima, Naše su, uh, oni su svoja naselja nazivali Gradine. Bosna je prepuna Gradina, što znači da smo ovdje mi živjeli još u Neolitu i Paleolitu. Um, kad kažemo ove narode, pa evo i Tračane, koje spominje uh, akademike Pašić, onaj kad pogledamo sve te narode koji su prošli u ovim prostorima, mi ne možemo da vjerujemo ankete uh, gostogode, uh, uh, ostrogote, Istočne njemce. Znači kad pogledamo to evo Ostrožnica Ostrogoti su, znači, to su, to o, o, ostrožac, o, znači, sve to ostroje znači, istočni njemci koji su u svom pohodu prema Rimu ovaj, zadržali se na nekim prostorima više ili manje. Na kraju krajeva, što hoću da kažem, jako malo poznajemo našu bosansku historiju, vrlo malo ono poznajemo, vrlo malo imamo pisani tragova, pa nemojte zaboraviti znači da su prve stvari dvije, dvije institucije koje su Sarajevo izgorile, izgorila je vješnica sa 2-3 miliona knjiga izgorio je orientalni institut. Zašto je, ne neprijatelj ima mogućnost da gađa magazine, ima mogućnost da gađa skladišta, ima mogućnost da gađa vojni objekte, on odluči upravo da izgori, da izgori neke obrazovan, obrazovane institucije u kojima se čuva arhiva, u kojima se čuvaju dokumenti, u kojima se čuva istorija. Pa zašto? Zato što on udara na kulturu da mi danas ne znamo ko smo, šta smo i odakle smo. Ono, em, imamo jedan, jednu deformaciju da imamo jedan domaći, domaći javašluk da se ne, ne otvaramo dovoljno prema našoj vlastitoj istoriji, ne posvećujemo dovoljno pažnje i istraživanjima kada je pitanju istorija Bosne i Hercegovine, a na drugoj strani neću reći da se sad piše, sad se pogotovo piše, ali mi imamo jedan veliki, veliki broj istorijskih knjiga, istraživanja gdje su komšije iz hrvatske historiografije i srpske i evo kažem sjeverne, i južne, bilo koje napisali su na desetine, na desetine stotine knjiga o istoriji Bosne po ovom ili po onom pitanju. I danas mi smo prinuđeni da mi sad uzmemo njihove knjige i onda kad to čitamo dolazimo određene kolizije da su mi nastali od ovih ili od onih. Znači od ovih je ta nastoja. Nije to bilo samo vojno nastojanje Bosne. Ima to nastoje, intelektualno nastojanje. Ima to Evo pogledajte sad, sad u činjenicu. Pogledajte uh, ko proizvodi i novoj generaciji ideju da smo mi nastali od jednih ili drugih. Pa to rade instituti. I znači oni više se u svojim institutima, ja mislim da sam neki dan brojao, uh, Srbija ima 54 instituta sa sjedištem u Beogradu. Znači 54, najmanje 16-17 instituta se tamo može bližnom ili uh, mi, vizijom ili misijom istraživačkog rada bavi se problematikom i Bosne kad je u pitanju istorija, demografija, kultura, bilo šta drugo. Oni se dotiču u nas i malo malo se pojavi kod njih neka knjiga koja evo nama komentariše i daje usud šta smo mi, ko smo mi, jesmo mi, nismo mi, šta bi mi mogli šta bi mi ne bi trebali. Može se u tim institutima i jednih i drugim, ovaj, vamo na, u Zagrebu i u Pilar, znači samo se proizvodi ta jedna ideja, ne da oni nama ovaj, napišu i karu da smo mi nastali od njih, nego... A, traži se jedan modus kako da mi u startu čim ovaj učimo dijete da hoda, da im odma kako da im neku danem i nekiću, da odma to od naše dijete zna da je nastalo od jednih ili drugih. Više se oni bavili nekom strategijom generalno kako ćemo mi u nukleosu odma znati da smo mi od njih postali. Naravno, odakle ta vječita želja da se, da se prevede da se prevede bosanska mlada u jednu ili drugu kuću. Znači, tu je od uvijek trajalo i tako je to bilo. Mada je ta srednjovjekovna Bosna, nemojmo zaboraviti, imala to zlato, to srebro, imala je svoje vrijednosti, imala je, imala je sase rudare koji su iz, znači, iz Evrope dolazi u Bosnu i kopali, kopali su vrijednosti rude. Znači, zapamte su bosanski vladari, ovo sad što mi idemo na zapad, u to vremenu su oni dolazili sa zapada u Bosnu da kopaju naše rudnike i ovaj gdje su bili najamni radnici i karinu. Evo spomenuli ste ta trvenja, tu tešku historiju Bosne i Hercegovine koju na neki način još uvijek svi nosimo na svojim plećima. Narod ipak voli svoju domovinu. Narod je vezan u svoju domovinu i žrtva je za svoju domovinu. Većina ljudi je tako odaživljavaju. Šta je to što nas veže za svoju domovinu? Šta je to što nas drži ovdje da ostanemo i u stvari? Šta je to što možda ne znamo što bi vi mogli nas možda postaći, jer tako da znamo cijeniti kada je u pitanju naša domovina Bosne i Hercegovine. Ja sam vama sada rekao, ako mi sada možemo pratiti analogiju istorijsku, ako možemo pratiti, ne znam, ne osmanski period u Bosni i Hercegovini, pa prije njega pratimo da je bila srednjovjekovna Bosna, pa prije njega onda imamo prve slavenske narode, pa onda prije toga imamo ove kelte, gote, ostrogote, odnosno period u kojem više nema Rimljana, jer su odrešli formiranjem, odnosno raspadom istočnog i zapadnog rimskog sarstva, pa imamo Rimljane 450 godina, 150 prije nove do 300 te nove ere. I ako imamo situaciju da je u tom periodu, znači da je prije toga postojalo, znači da su bili i liri, ljudi koji su na ovim prostorima od uvijek živjeli, odnosno koliko ih možemo pratiti od neolita, paleolita, znači mlađeg i kamenog doba, jer nalazimo širom Bosne, nalazimo ostatke neolita i paleolita, mlađeg i starijeg kamenog doba, koje ide, ja uvijek kažem, 7000 godina, ove 2000 godina i 5 nazad, ali ono može daleko, daleko još da se prati, ali evo, pošto nauka ne može više pratiti, taj moment u kojem smo mi ili ili, gdje su naše mahale pune gradina, ili gradina, pokazuje da je bosanski čovjek s ovih prostora. Upravo je jedan od razloga zašto bosanski čovjek iznimno voli Bosnu, zašto se uvijek veže u Bosnu. Imamo situaciju da čovjek živi u Australiji da se pokopa ovdje da se vrati u svoje selo. Iako ta džanaza košta neko preko 30.000 maraka ili ljudi širom svijeta tamo ostavi vas Asijet i kaže nemojte me kopati u ovoj stranoj zemlji, molim vam donese me u moje selo. Zašto je ta želja da se čovjek donese u sve? Zato što smo mi gruntovno, afirmativno, ljubavlju vezani za svoju zemlju. Mi mi, iako nam se ona nekad, Bosna nas nekad i kažnjava, pa glad, pa poplave. Pogledajte kako poplave znaju biti u Bosni surove. Pogledajte kako znaju biti zime jako teške i surove. Pogledajte kako nekad Bosna zna pokazati svoje te neke ekstremno tješke uslove. Ali to opet posle tiše dođe sunce, posle sunca dođe led i tako dalje. Znači, ovo što mi Živimo od uvijek na ovim prostorima i što smo toliko propatili za nju i što smo toliko krvi prolili za u našu Bosnu, na sveže da ostanemo na našim prostorima, da čuvamo te nišane naših djedova i predjedova, da čuvamo te naše stare džamije, te stare mahale, da čuvamo to naše. Jednostavno, ja putujem širom svijeta i doma dođem i e, bio sam prijatelj, evo moram da sad ispričam, e, bio sam na hađu 1994. godine sa predsjednikom Izetbegovićem, I tako je bila neka delegacija ratnih vojnih invalida. Otišli smo, otišli smo u Meku i tada smo bili gosti kralja Fahda. I onda smo pridružili znači, jedna grupa koji su bili ljudi, programnici koji su otišli po svijetu i ponudili su da oni bude jedan dio i programnika s nama koji su stradali, izgubili svoje najmilije u toj grupi 500 hađija Ovaj, u I ja se sjećam da sam bio ne znam u meki u nekoj sobi sa sjelnim vidom izvornika i ja sam ga pitao ne znam u toj sobi dok smo u meki dok obavljamo obrede pitan ga ovaj Dido koga si izgubio pa on meni kaže koga je izgubio pa komu je ubijen pa komu je zapajan pa ko je ovo pa i on to meni priča u tim danima mekanskim danima provedenim u Meki, a kada sam ga jedan dan pitao ovaj, kakva mu je zemlja, šta je imao od, od, ovaj, od posjeda tamo i kada mi je opisivao livadu, deset uluma, livadi u zrinu, sa ljepotom koja, kako ta ljepota ljepota izlazi, kako je to voće, kako je taj pristup, sjećam se da je plakao, da je jedan do, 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 riječi mogu da uđe koliko je plakao, ovaj, a, a znači da on svoju zemlju, iako je tada bio u Austriji, bio je star, možda je još nikad je, nije, nije Vidio, ali on je toliko ljubio svoju bosu, svoj zvornik, tu svoju livadu, tu, tu, tu. I on kaže meni na rastanku, kaže da mi je samo još jednom vidjeti onu moju, onu čajru u zrinu, pa oma da tesnim dušu. Ta, upravo ta čenjenica, te naše krčevine, mahale, te naše gradine su nešto duboko u nama što nam daju za pravo. Ovaj projekat gdje mi danas napuštamo našu Bosnu, i odlazimo u neke sasvim nove zemlje i postavimo niko i ništa. U to jedno, utapamo se u to neko more stranaca. Onaj je projekat. Nemo, ne, mo, ne može, nemojte da, da, da ovo se mora posmatrati dok se jedni vrši s jedne strane destabilizaciju Bosne i Hercegovine pravi nefunkcionalnom, ruši je sistem, politički je urešavaju, priha, prikazuje kao nerealnu državu koje se ne može živjeti, ne može stvar životni ambijent i život da se podižu djeca u sigurnosti. S druge strane postoje to neki dobri čudi duši koji kažu pusti tu u Bosnu, nećeš nikad stati na zrednu, na na granu, hajde ti, ima tamo neki države koje su uređene, idi odavde. Znači, to je projekat da nam odvuče mladež i narod i da mi to bože budemo sutra lakši plijen za neke nove ideje, za neke nove ideale koji žele da s ovih prostora opušu ovoj naše drage džamije, mahale, greblja, ljude, sokake, guvna i tako dalje. Uvijek je Bosna imala veliki sinova i naravno ako Bog da nastavi će tako sinovi i kćeri, naši divni Bosni i Hercegovine će živjeti vječno do sudnjega dana. Mi smo na neki način napravili dijagnozu ovog našeg stanja, spomenuli, vratili smo se i u historiju Bosni i Hercegovine, A u drugom dijelu emisije govorit ćemo o budućnosti Bosne. Ja predlažem kratku pauzu. Može. Poštovani gledalci Televizije 5, ova emisija u kojoj govorimo o ljubavi prema domovini, naš gost je Zlatin Ljiljan, doktor Amir Ismić. Vraćamo se brzo u program osnovni program Televizije 5. Vraćamo se ponovo, poštovani gledaoci, u emisiju Savjet. Večeras pratite 157. emisiju. Govorimo o temi ljubav prema domovini. Naš gost je dr. Amir Ismić. Doktor, evo, u prvom dijelu emisije govorili smo zaista o nekim historijskim događanjima kada je u pitanju Bosne i Hercegovine, o njenim vrijednostima, o toj ljubavi koju svakako moramo izgraditi. Međutim, jako je bitno da progovorimo nešto i o našoj budućnosti, jer obzirom da na neki način postoje ljudi koji su uspavani, koji su u nekoj letargiji, u nekom dubokom snu. Važno je svakako izgraditi tu svijest ljubavi prema domovini Bosni i Hercegovini. Kako vi vidite budućnost Bosne? Bio sam od 1992. do 1995. godine u prilici da gledam kad šehidi odlaze s ovog svijeta. I oni u situaciji u kojoj su bolesni ili teško ranjeni ili posljedice ranjavanja ili kažem ili povogođeni, on nema puno vremena da nešto ispriča nama, ali u principu ostavljali bi neki, ostavljali bi neki vasijet, ali tako oporuk. I oni bi tada nama davali vasijet da se čuva Bosna. Znači, nemojmo zaboraviti da su oni u posljednjim riječima, najčešće recimo kažem, Najčešće momci se spominju, ako je neoženjen šehid, on spominje majku, ako je oženjen, spominje djecu. Ovaj, I onda, osim to, on, on kaže, to ne dajte da padne linija, ne, čuvajte naše selo, čuvajte ljude, nemoj da prođu, dajte sve od sebe i tako dalje. On sad odlazi, ali nama daje neki vasijet da mi sad čuvamo. Generalno se to može ovaj prejudicirati, pa da kažemo, evo, čuvajte Bosnu generalno. Naravno, jel smo mi saborci bili u prilici da mi, hajde kažem, posle rata, pružimo taj neki svoj odgovor i da kažemo širokom građanskom auditoriju da čuvamo Bosnu. Jer ja smo mi bi bili, bili u prilici da kroz neke političke, kulturne, društvene afirmacije a o nekim novim generacijama kažemo vodite računa jer mi smo svojim ušima slušali da se da smo dobili oporuku da vam prenesemo da evo oni su otešli sada jel tako s ovog svijeta a nama su ostavili vasijet da je čuvate i da vam kažemo čuvajte je i vi. I sad se događa situacija da mi ovaj kaže mladić uzme svoju torbu ode preko ramena i on kaže ovo se neće stanje urediti ili ovo ne ide na dobro i što bi ja bio ovde kad ja mogu biti tamo negdje drugo gdje je uređeno i tako dalje. Pa i, mi smo u toj, kako se zove, u pokušaj da uredimo vlastitu domovinu. Morali i pustiti krv da bi rekli, evo, evo, platit ćemo i cijenu takvu ako treba, ali nećemo poremeti, to ćemo da je osuvamo u postojićim granicama, ono što sam govorio na početku. E sada, što ovo govorim? Namjerno sam stavio šehide kao oporuku na prvom mjestu. E sada došle su sasvim nove generacije. Pogledajte, Kada smo mi otišli u rat, kad smo mi još u rat, 74. godište je došlo za nama već na godinu 93. i 4. godine, oni su napunili i došlo je 84. godište. Pa onda je došlo 84. godište za 10 godina, pa je došlo 94. godište, pa je došlo 2004. godište. Sad su ljudi 2004. godište, sada će oni evo za godinu dana biti punoljetni, tu su odrasli ljudi. Pogledajte koliko je novih generacija došlo poslije agresije na Republiku Bosne i Hercegovine. I 30 godina prošlo. Ali sada, hajde da sad mi razgovaramo ili sa 74, 84, e, 94, 2004. Evo, hajde da sad sjednemo zašto da kažemo da li ili šta vi radite evo, da implementiramo ono što nam je nekad ovaj neko rekao ok, ja odlazim, ali de ovaj priču ovaj. E, sačuvati Bosnu je primarni, hajde ima ono far zain, farski, far, farz, znači strogi farz oblika da se sačuva Bosna, rekao sam na početku, u onim granicama kako je. I on njezina budućnost mora biti u tom pravcu da gradimo ambijent života. Ali šta? U svaku u svom domenu i svaku u svom životu i svaku u svom okruženju. Pogledajte, ja sam dio, bio dio prilika gdje se gdje dolaze mladi ljudi i ne znam, kaže onaj, e, ljudi kažu joj ne mogu pita se na fakultet. Pa hajde, ne znam, upiši se na fakultet, daj mu odmah vezu da se upiše na fakultet, daj da se to nešto daje, da se to zažmiri, hajde, nema veze, ne se uspije. I onda daj mu, položimo oko ispita, daj, pomozimo oko ispita, ne može položiti ispite, i onda daj mu posao. I šta se događa? Većina tih ljudi kada sutra dobiju taj posao, ne znam, ako je to prosveta, ili ako je to su ministarstva, ako su to neka jana prezveća, Takvi ljudi ulaze u jednu klasičnu, znači, znači, znači jed, jednu, jednu mirnu vodu, gdje jednostavno ljudi ne žele da se optuži, opterete ni jednom nekom dodatnom aktivnošću, najde karim posle posla. A to znači da na poslu ne žele da se žrtvuju za radnu u, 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 radu, osim ono što moraju, jel tako, da rade. A zašto smo mi, izvinjavam što vas prekidam, zašto smo mi tako indolentni? A... Zašto se ponašamo kao da smo crvu jabuci, lijepo nam u toj jabuci, ali ne znamo, nismo svjesni u stvari da sutra nas može bilo ko pojesti? Uh, ja sam se pripremio na ovo pitanje. Ja razmišljam i govorim ljudima o tom pitanju. Uh, pogledajte, Uh, Bosna je 1992. godine imala, ja ovom, ovom je teško, ovo znači što, što ću ispričati je jako teško, na neki način može biti pogledan zvačaj. Avangarda, hiperaktivni momci, ljudi koji su želi promjene, koji su spremni, su izgledali 1992. ili 1993. godine. Preživili su ljudi koji su bili povučeni, tihi i ovo su sad njihova na neki način djeca. Znači, pusti, nemoj da se zamjeramo, nemoj da se izlažemo, pusti, moraš to završiti drugim putem, ne izlaži se, ne pokazivaj se, možeš ti to završiti da, vrši, da ne pokazuješ i tako dalje. Ukoliko se neko i nametni u društvenoj zajednici, stotinu ljudi ga vuče i nazad i kaže šta si baš ti stalo naprijed, što si baš ti i onda nisi onda ga ljudi obtužuju da nije moralan, da nije častan, odjednom se nađu njegovi maniri negativni i onda ako je neko ufatio iskorak da napravi neku nevladnu organizaciju, da, ne znam, da sutra vodi ovo udruženje ili ono udruženje, mi im onda nalijepimo stotinu etiketa nekih da je lopov, da je nemoralan, da naćemo mi njemu da mu je nemoralan otac ili majka ili dido, ili nene, mi ćemo se brzo brzo potrudi da, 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 da ga isprljamo, a onda kad ga isprljamo, onda uživamo u njegovom padu, kako on nestaje. Jednostavno, kao da ne dozvoljamo da proizvedemo sebi nekog novog lidera. Kogod se u ovom zajednici lider je, ljudi koji nas vode, to su božiji dar. Jer, dragi Bog proizvodi čovjeka da kaže, evo ti snaga, povedi narod. Kako je Musa dobio objavu, ostavite ovce od koji čuva za svoga punca. Ostavite ovce, idi faraonu, treba da mu kažeš da on nije Bog i da sam ja Bog. Znači, mi moramo napraviti iskorak. I ukoliko se među nama pojave ljudi koji žele da vode, koji imaju snage, koji hoće, trebamo stati za njih, trebamo ih dati podršku. Pogledajte situaciju, evo ja to stalno pričam. U ljudi žive uzgrade, pukne cijev od vode. I odnosno, znači, nema vode, zavrne se voda, i ljudi nemaju danima vode, da se niko ne interesuje zašto te vode u nema. I ti proradiš tamo, proradiš nekim haustorom i nećeš, znači, ne želiš da budeš u kućnom savjetu, ne želiš da budeš dio te priče. Ne znam gledati, ne znam, urušava se zgrada, e, selo ne znam, neko nema puta, e, na radnom mjestu tamo imamo probleme. Jednostavno, nemoj mene u to, ako mogu da ja ne ulazim u to i tako dalje. Međutim, šta nas islam uči? Pa li nije i ona grana koje sklonimo s puta, Pa zar nije to dobro djelo gdje se na neki način kategorisano da, da, da dajte, nije bitno, imamo, imamo onaj hadis ako se zadesite sudnji dan, pa imate sadnicu po sate, znači gledajte u budućnost, nemojte samo poštaviti, eh, ovo ne, ja, mi smo okruženi desno i lijevo, ispred i iza ljudima koji odjednom su negoduju, nizi, ali kada, kada, evo, ja sam na neki način pričam i kad ja kažem, okej, okay, super, ajde sad ti povedi to, evo ti sredstva, evo ti udruženje, kada je nemoj mene, Znači, ljudi voli da sve komentarišu, puni su kafići ljudi. Pa pogledajte, pogledajte strašan, znači, pogledajte strašnu činjenicu. Naši su kafići u po bijelog dana puni ljudi koji su s posla izašli. Oni su s posla izašli, s radnog mjesta su izašli. Ja ne govorim da su ljudi, neko nema posao, pa su studenti. Ljudi koji su u firmama, u ministarstvima, u, znači, u kjednostavno izađu s posla. Nema ih pogledala na posao. A onda kad mu kažemo, hajde daj, bude, hajde ovo nešto. Znači, imamo situaciju toliko udruženja. Pogledajte, postoji podatak da je 1910. godine bilo 10, fakul... 10 bošnjaka s fakultetom. Danas je ima na hiljede. A kakav fajda je od njih? I ako je se, ako je se 1910. godine vratio uh, Safed Begbašak i Čilbeća sa doktoratom iz istorije i sjeo sa gviđenim ljudima, bošnjacima i rekao kako da prosvjetlimo narod na jednom sjelu, Pogledajte sad, oni su prosvijetli narod, mi sad imamo, de, de, facto mi imamo narod obrazovanje, ovdje niko nije neobrazovan, ali imamo narod koji se ne želi implementirati ni u šta. Znači želim biti samo njemi svjedok i želim komentaričati. Kada vodim auto, sviram, negodujem, ne znam, su svi prišli preko neke grane, preko neke rupe, pre... znači niko neće da sklone, da pomogne starcu preko puta, niko neće da ponese cijeke starici ko nekad, niko neće ništa, a komentar, ne valja ovaj, ne valja onaj. Šta ti pojedinačno imenom i prezimenom radiš da odbraniš svoju zemlju. Da li si ti sutra spreman, evo sada, pogledajte sad situaciju, ko je spreman da ostavi svoj udoban krevet, ko je spreman da ostavi svoju porodicu, svoje najmilije i da tamo ide i da kaže ne dam bosu. Šta ako takvi indolentni ljudi budu u prilici da i neko poni i da kaže jel da vi se nešte ljudi? Oni kada, ok, samo ne diraj meni moje oko kuće, bit ću ja zadovoljan. Upravo jeste tu, doktore, situacija. Možemo reći, zbog toga sam spomenuo da smo indolentni, da smo uspavani. Dakle, naš, naš narod, možemo reći, spava, nije svjestan nije svjestan mnogih dešavanja koja su oko nas. Zato želimo da svi ti obrazovani ljudi, da se jednog dana uključuje ovo društvo, da se probude. Naravno, trebamo spomenuti časne primjere mnogih ljudi koji su se uključili, mnogih mladih ljudi koji kroz, radine, kroz razne nevladne organizacije zaista pružaju mnogo i na neki način čine ovu zemlju ljepšom. Ali nekako i oni su ovaj sklonuti, ali tako marginalizirani, nekada im se ne dozvoljava dovoljno prostora, im se ne daje da mogu nešto napraviti. Nadamo se da će se to promijeniti. Evo, ja na kraju naše večerašnje emisije zaista želim samo konstatovati da vi imate jednu veliku energiju. Hvala vam na tome, hvala vam što širite optimizam ovom, ovoj zemlji, ovom narodu treba optimizma, treba lijepih riječi, podrške, iako u vašoj situaciji kada bi se mnogi postavili, izgubili ste oko, izgubili ste ruku, naravno bili bi depresivni. Međutim, vi upravo suprotno budite sve nas, dajete nam nadu, dajete nam snagu, možemo reći. Mi smo došli, doktore, do kraja naše večerašnje emisije i ostao je još savjet Hefte koji gost upućuje našim gledalcima. Ja ću vas zamoliti da i vi uputite svoj savjet Hefte Televizije 5. Ja bih na kraju poručio sljedeće. Potrebno je razmišljanje, ja sam izlaganju rekao i stalno ponavljam ljudima poslanikove godine u kojima on isključivo razmišlja u pećini hira. I on tu u svom vlastitom razmišljanju i proimanju života slaže kotkice. Potrebno je da danas, kada živimo u 21. stoljeću, kada smo obrazovani i kada nismo više gladni, kada smo situirani na bilo koji način, da promislimo malo ko smo mi, što smo došli na ovaj dunjalog i gdje idemo. Misli li ljudi, odnosno evo da kažem ovdje prvenstveno bošnjacima, možda da se posvetim i da kažem kako će sutra izaći pred gospodara svjetova ako su cijeli svoj život posvetili jednom indolentnom načinu života? Kako će sutra i šta će mu reći kada budu joj pitali šta si ti uradio po pitanju svoje zajednice? Šta si ti po pitanju uradio po pitanju svoje situacije u porodici? Šta si ti uradio po pitanju džemata? Jednostavno, ljudi kao da ih se ništa živo ne tiče. Zgrada, kuća, domaćinstvo, radno mjesto, kao da on jednostavno ne želi da pokvasi ruke ni jednim problemom, ni sa znojem, ni bilo koji drugi način. Kako ćemo takvi indolenti sutra idaći pred gospodara? Kada ljudi polažu ispit, on se priprema, čita knjige, čita skripte i priprema se na sve moguće odgovore da ponudi odakle odgovore, ukoliko ga bude pitalo ovo ili ono šta mi u stvarnosti pripremamo za taj ispit i šta ćemo mu reći kada budemo pitani, šta smo rali i jesmo na pravi način se žrtovali i sačuvali svoju vjeru, svoju domovinu, svoju porodicu, jer nemojte zaboraviti, bez žrtve nema rezultata. Moramo se svi žrtovati i ukoliko svi uložimo napore, spasit ćemo našu Bosnu do sunnjeg dana. Doktore, hvala vam za vaš odziv. Hvala što ste bili gost Savjeta 157. emisije. Nadamo se da ćete nas ponovo posjetiti, da ćete nam ponovo prenijeti vašu pozitivnu energiju i naravno želimo vam svako dobro i uspjeh u vašem daljim radu. Hvala vam što ste me pozvali. živu i dragi dje. Poštovani gledalci Televizije 5, pratili ste još jedno izdanje emisije Savjet. Večera smo govorili o temi ljubav prema domovini. Naš gost je bio dr. Amir Ismić, Zlatin Ljiljan, Armije Republike Bosne i Hercegovine. Do naše naredne emisije, ostanite uz program Televizije 5. Esselamu aleikum.